počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U sudaru autobusa i putničkog vozila koji se jutros dogodio na starom putu između Novog Sada i Inđije, između raskrsnica Krst i Devijacija, jedno lice je izgubilo život, a 36 je povređeno, od kojih 4 teže. Prema nezvaničnim informacijama poginuo je mladić koji je vozio automobil, srednjoškolac N.Š. U pitanju je autobus na redovnoj gradskoj liniji koji prevozi mnogo dece. U saobraćajnoj nesreći učestvovalo je jedno putničko vozilo za koje se smatra da je izazvalo nesreću i autobus. Svi povređeni putnici zbrinuti su u bolnice u Novom Sadu, Beogradu i Sremskoj Mitrovici. Na teren su izašle sve ekipe Inđijskog doma zdravlja i jedna ekipa doma zdravlja Stara Pazova. Danas su počeli radovi na kompletnoj rekonstrukciji ulice Jana Sikore u dužini od 1,650 m u Staroj Pazovi. Prva faza izvođenja radova je od ulice Nikole Momčilovića do ulice Podunavskog partizanskog odreda sa obustavom saobraćaja u tom delu ulice Jana Sikore i preusmeren je na ulicu 21. oktobar. Izmenjen režim saobraćaja trajaće do 31. oktobra. Također, danas su i u Starim Banovcima počeli radovi na rekonstrukciji ulice Carski put koja spaja put Stari Banovci i Nova Pazova sa Fruškogorskom ulicom u Starim Banovcima i veći deo Fruškogorske ulice. Radovi se obavljaju prema sredinom maja potpisanom javnom privatnom partnerstvu između AD Srem Put i Baumaster konzorcijuma. Plan je da do kraja godine, pored pomenute dve ulice u Staroj Pazovi, budu rekonstruisane još 3 i to Njegoševa, Hvjezdoslavova i Čmelikova. U nastavku agencijske vesti, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je danas praznik Roš Hašanu, jevrejsku novu godinu pripadnicima jevrejske zajednice u Srbiji i širom sveta uz želju da prevlada mir. Šana tova jevrejskoj zajednici u Srbiji i širom sveta. Neka se taoci vrate i neka prevlada mir, napisao je Vučić na mreži X. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas da počinje drugi krug nagradne igre Uzmi račun i pobedi i da će prvo izvlačenje na RTS-u biti 26. oktobra, a posljednje 23. novembra. On je na konferenciji za novinare najavio da će u izvlačenju učestvovati svi računi koji su do sada pristigli, kao i oni koji stignu u međuvremenu i da će biti podeljeno 10 stanova. Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković obratila se danas na otvaranju 55. po redu Međunarodnog sajma lova i ribolova Lorist i sajmu ekologije na Novosadskom sajmu. Predsjednica Gojković je istakla da su Lorist sajmovi visoko postavili lestvicu u predstavljanju inovacija i njihovoj primjeni. Ova manifestacija koja se uvrštava u red najznačajnijih u ovom delu Evrope okuplja sve značajnije predstavnike, uvoznike i brendove osnovne i prateće opreme za sportski lov i ribolov, boravak u prirodi, sport i rekreaciju. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova raspisao je javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. januara do 30. aprila ove godine. Prijave mogu podneti roditelji sa prebivalištem na teritoriji opštine Stara Pazova, pri čemu je potrebno da prilože dokaz o svom prebivalištu i izvod iz matične knjige rođenih deteta. Obrazac zahteva se može preuzeti sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova i u prostorijama opštinske uprave. Opštine Stara Pazova Svetosavska 11 svakog radnog dana od 7:30 do 15:00, gde se i predaje lično na pisarnici ili šalje poštom. U pitanju su sedišta za putnička vozila za prevoz dece težine od 9 do 36 kg. Javni poziv će biti otvoren od 7. do 25. oktobra.
U subotu 5. oktobra startuje prvenstvo za ekipu Jedinstva iz Stare Pazove, kada će na svom terenu odigrati utakmicu prvog kola Superlige Srbije protiv dobro poznatog Srema iz Sremske Mitrovice. Tim povodom danas je organizovano predstavljanje novih dresova ovog kluba, a Jedinstvo će u budućnosti biti prepoznatljivo po plavoj boji. Igračice su u tim godinama izuzetno motivisane da svojim učinkom i opravdaju to što nose grb Jedinstva, najuspešnijeg kluba u Srbiji. Pred celokupnim klubom su veliki izazovi, međutim, Jedinstvo od samog početka neguje mlade talente, a takav stil rada očigledno daje rezultate. Generacija koja je izašla iz kluba i nastavila inostrane karijere, koja je osvojila tripl krunu u prošloj sezoni, svakako jeste ogromna inspiracija igračicama koje tek pronalaze svoj put. Prethodnog vikenda odigrano je prvo kolo Lige Vojvodine u Pančevu. Streljačka družina Jedinstvo iz Stare Pazove ostvarila je zapažen rezultat, okitivši se sa 3 zlata, 1 srebrom i bronzom. Sofija Adamović najviše se istakla. Ona je u kategoriji mlađih juniorki, ali i kadetkinja osvojila zlato, upucavši oba puta po 397 krugova. Ljubica Tanacković u kategoriji kadetkinje bila je odmah iza Sofije, koleginice iz kluba sa 379 krugova i srebrom. Vanja Teofilović u istoj kategoriji našla se na 3. mestu sa 377 krugova. Ekipno, devojke iz Jedinstva ostvarile su ubedljivu pobedu i u Staru Pazovu donele najsjajnije odličije. Sutra oblačno s kišom i hladnije, u Staroj Pazovi temperatura od 15 do 18 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.